Gospodine Kuzmanoviću, ja bih rekao da je sve za nama, a pred nama je mnogo toga što očekujemo u onom smislu da vi i vaš tim nam donesete ono što smo prošle godine izgubili. Pa dobro, to je apsolutno tako i ulazimo u ovu sezonu da bude nastavak ovog pripremnog perioda gdje smo radili dobro i imali smo jedan napredak u igri. Tako da voleo bih da ovaj početak prvenstva u stvari bude samo nastavak ovog pripremnog perioda. Vi, tu je sad davanje, da tako kažem, vi pokušavate da unesete energiju fudbalerima. Šta sa druge strane osjećate? Pa dobro, svaka utakmica, početak prvenstva nosi jednu neizvesnost i jednu nervozu. Sigurno ja ću gledati da pripremim psihološki igrače, da prosto baš insistiram na ovoj priči da ovo bude nastavak pripremnog perioda, da to bude samo jedna utakmica u nizu, jednog pobjedničkog mentaliteta, gdje smo išli i na stranu i kući sa ciljem da postignemo što više golova. Eto, imali smo i tu možda i sreću i znanje da sačuvamo mrežu u većinu tih utakmica. Kakvu vam energiju igrači šalju? Šta osjećate, kako ih procenjujete, da li su spremni? Pa rekao bih, današnji trening pokazuje jednu želju, jedan veliki motiv. Maksimalno su odradili ovo što smo tražili od njih. Normalno da početak prvenstva, da ne očekujemo da to bude najbolja igra koja Radnički može da igra ove godine, ali da bude dovoljno da osvojimo 3 boda. Dolazi neugodna ekipa. Pa da, Trstenik je jedna odlična ekipa, uvijek je bila u posljednjih nekoliko godina ekipa koja sigurno je među 4-5 najboljih ekipa u ovom rangu takmičenja. Poznata ekipa kao jedan vrlo nezgodan gost. Prihvatamo i pripremamo ekipu da maksimalno skoncentrisano uđemo u ovaj duel u nedelju.